U vinskom klubu u Zagrebu održana je prezentacija vina s potpisom Dvorac Belaj iz Istre. Vinarija Belaj nalazi se na prekrasnom imanju podno Učke i ima ukupno 12 hektara vinograda koji leže na bijeloj zemlji. Kroz degustaciju čak 10 etiketa, od kojih su njih 3 bile i predpremijerno kušenje, prisutne su vodili sommelier Tomoja Kopović i Josip Orišković, sommelierski viceprvak Hrvatske. Kušenje vina započelo je sa Malvazijom 2020. No tu su još bila predstavljena i fantastična vina poput Malvazije Selection i Pinot Noira iz 2019. ali i Merlot Noir iz 2017. Kvalitetu ovih vina prepoznala je i struka, pa tako na brojnim domaćim i međunarodnim vinskim manifestacijama nižu brojne priznanja. No da upoznate ova vina, ali i povijest predivnog imanja Belaj, najbolje je da se uputite put Istre.